Izvještaj o radu Savjeta ministara BiH za prošlu godinu danas je dobio crveni karton u čak 3 parlamentarne komisije. Konstatovano je da ne postoji potpuna odgovornost Savjeta ministara prema parlamentu i često se stavlja iznad parlamenta u procesu odlučivanja. Poslanici tvrde da iz izvještaja nije vidljivo šta je urađeno, a šta ne. Izuzetak nije bila ni Komisija za spoljne poslove. Praksa neupotrebljivih izvještaja Savjeta ministara je nastavljena. Iako urađen po novoj metodologiji, iz najnovijeg je nemoguće donijeti odluku kako je radilo Ministarstvo inostranih poslova, što je u djelokrugu Komisije za spoljne poslove, ističe predsjedavajuća komisije Dušanka Majkić. Tako da komisija i dalje ostaje uskraćena u onome u čemu istrajava, da se sagleda stanje i napravi analiza kako u sjedištu MIP-a, tako i u DKP mreži. Jer je nedopustivo ovako stanje koje imamo u diplomatsko-konzularnoj mreži. Mi smo napravili jedan broj diplomatskih predstavništva i ostavili da tavore. Nikom ne pada na pamet da analizira šta oni rade, koliko rade i da li uopšte im treba u bilo čemu pomoć. Dakle, katastrofa je na svakom osnovu. Da izvještaj ne sadrži dovoljno elemenata na osnovu kojih bi se moglo kvalitetno raspravljati, odnosno da u njemu nema više programskih podataka šta je planirano, a šta urađeno, potvrđuju čak i članovi komisije iz parlamentarne većine. Mislim da nije dobro što ministar Crnadak ne prisustvuje uglavnom sjednicama Komisije za vanjske poslove i da je ovo bila jedna od prilika kad je on mogao da dođe i da predstavi svoj dio u ukupnom izvještaju o radu Vijeća ministara. Za navedene konstatacije o uspješnosti Savjeta ministara, pojedini članovi komisije istakli su da ne znaju jesu li tužnije ili apsurdnije. Sa tako lošim rezultatima mi iz opozicije ozbiljno razmatramo mogućnost da predložimo u srijedu i pokretanje smjeni predsjedavajućeg Vijeća ministara i ovog Vijeća ministara. Osim u Komisiji za spoljne poslove, izvještaj o radu Savjeta ministara za prošlu godinu nije dobio podršku ni u ustavno-pravnoj, ni u Komisiji za spoljnu trgovinu i carine. Njegova sudbina bit će poznata na sjednici predstavničkog doma 5. jula.